Po viđenju Esada Hodžića na Skupštini se pokazalo da je način rada bio demokratski i parlamentaran, jer je bilo različitih mišljenja. Međutim, smeta mu neprincipijelnost odbornika koji prvo glasaju za određene odluke, a zatim ih kritikuju, kao skinute tačke vezane za rad turističke organizacije i biblioteke. Danas smo se videli jednu nedoslednost, jedno politikanstvo na sceni. Sa jedne strane glasate za skidanje tačaka dnevnog reda, s druge strane to kritikujete. Pazite, kritikuju ono što oni sami donese, i na vijeću i ovdje u Skupštini. Mislim, jedno nerazumno, ali ja to vidim kao neko politikanstvo, vidim kao neko iskakanje iz, da kažem, normalnog političkog tona i normalnog političkog funkcionisanja. Mislim, meni negde način rada danas je donekle i odgovara prema mom poimanju i viđenju demokratije, parlamentarizma, znači gdje čujemo različita mišljenja, da čujemo kritike i tako. Ali mi smeta upravo to, nedoslednost, neprincipijelnost. Ne možete, do juče ste predsjednika opštine hvalili Kovalu Zvijezde, danas vam je najgori. A samo zato što se predsjednik negdje usprotivio, u stvari što je rekao jasan stav da se mora poštovati zakon, da se traži jasni potpuno izveštaj ovih ustanova i odjednom je najgore. Nakon skidanja sa dnevnog reda ove dve tačke na račun predsjednika opštine Vladimira Babića upućene su oštre kritike i to uglavnom od odbornika Stranke pravde i pomirenja, koji su nekada govorili da je vredan, a danas uspavan predsjednik. Na što je Babić odgovorio? Moja politika vas skupo košta. A šta je pod tim mislio? Pa da se nadovežem na izlaganje jednog od odbornika koji je rekao da smo zakočili sve investicije, da mi koštamo mnogo opštinu zbog toga što radimo ovako kako radimo. To je bilo logičan slijed, to je moja izjava je bila, znam da vas moja politika košta i stvarno stojim iza toga. I ako nastave sa ovakvim radom, stvarno će ih i koštati. Onda bi ovo bio tek početak. Što se tiče uspavanosti tog puta od vrednog dobrog predsjednika do sadašnjeg stanja, nemam komentar. SDP neće učestvovati u budućoj vlasti ako odbornici SPP-a ne promene ponašanje. Ovako funkcionisanje parlamenta, ovako funkcionisanje vlasti neće moći. Na ovaj način neće moći. Mi nećemo u tome učestvovati. Ja to danas jasno rekao. Evo i sada kažem, mi u ovome nećemo da učestvujemo na ovaj način. Da li će Srpska napredna stranka uspjeti da promijeni ponašanje koalicionih partnera, ja to ne znam. Sa ovim stavom i mišljenjem slaže se i predsjednik opštine. Ovako stanje neodrživo, bez dogovora, bez neke, da naš, kažemo, sinergije, bez uopšte komunikacije međusobne, dalje grada nema. I ja mislim da je saradnja nemoguća. U narednom periodu lista Zajedno za Prijepolje će predložiti Srpskoj naprednoj stranci da se razmisli o uspostavljanju drugačijih odnosa i da se zna ko je pozicija, ako opozicija.